Sportski savez opštine Arilje dodelio je priznanje za najbolje sportiste u 2022. godini, pa je tako titulu najuspešnijeg sportiste poneo svetski prvak u sportskom ribolovu Goran Radović. Baš mi je drago, pogotovo kad je moj rodni grad prepoznao jedan od mojih uspeha. Inače, prošle 2022. godine ja sam kao član reprezentacije Srbije u sportskom ribolu, bili smo prvaci sveta. Znači, to je prvi put u istoriji tog takmičenja. Sama ta svjetska prvenstva u ribolu održavaju se 1954. godine i naša reprezentacija, eto, prošle godine prvi put osvojila, postala ekipni prvak sveta. Inače, to je meni lično peta zlatna svjetska medalja. Dva puta sam bio pojedinačni prvak sveta, dva puta klubski i prošle godine sa reprezentacijom. Naravno da mi je posebno drago kada moj grad prepozna tako neki uspeh, ali ja sam ipak odavde iz ovog grada, tu sam se naučio svim tim veštinama. Međutim, Arilje je mala sredina da može prepozna neke velike snove tada koje sam ja sanjao, ali u svakom slučaju bolje ikad nego nikad. Veljko Jovanović i Andrej Popović proglašeni su za najuspešnije mlade sportiste u prethodnoj godini. Pa to me postiče jer sav rad i trud koji sam uložio u ovoj godini puno mi znači, jer imam nade da nastavim dalje. Gdje si se zadnji put takmičio? Gdje si? Pa posljednja trka bila je u Požarevcu i tamo sam završio ukupno treći, ali dolazili su vozači iz Makedonije također. Pored pomenutih, dodeljena su i priznanje za najuspešniju sportiskinju, rekreativnog sportistu, najuspešnijeg trenera, ekipu, kao i najuspešnijeg sportistu sa posebnim potrebama. Upravni odbor Sportskog saveza na osnovu kriterijima dodeli sportskih priznanja je izvršio analizu svih rezultata koji su sportisti postigli u 2022. godini. Na osnovu toga su odredili 8 kategorija koji će dobiti priznanja za 2022. godinu. Plaketu za doprinos razvoju sporta dobila je i opština Arilje. Iskoristit ću priliku prvo da se zahvalim Saši Lukoviću, predsjedniku Sportskog saveza opštine Arilje, koji je dodelio opštini plaketu za doprinos u sportu za 2022. godinu. Mi smo u 2022. godini izdvojili 15 miliona dinara i za 2023. godinu smo odvojili 17 miliona dinara. Ja moram da kažem, kada sam postavljen za predsjednika, izdvajanje za sport je bilo 12 miliona, što znači da smo mi za nekih malo više od dve godine povećali to izdvajanje za 5 miliona dinara. Ono što ostaje u narednim godinama, se trudimo da izdvojimo još više za sport, jer opet na mladima sve to ostaje i treba ulagati u decu i u sport. Prema rečima predsjednika Sportskog saveza, postoji još istaknutih sportista koji su zaslužili priznanja, čije ime će se možda već sljedeće godine naći na listi najuspešnijih.